Košarkaši Crvene zvezde će večeras nakon treninga u hali Aleksandar Nikolić otputovati u Ljubljanu gdje ih u ponedjeljak od 17 sati očekuje meč 7. kola ABA lige protiv Cedevita Olimpije. Ovaj meč za crveno-beli dolazi posle izuzetno naporne nedelje u Euroligi gdje je ostvarila po pobedu i poraz, ali sa odličnim samopouzdanjem u svojim redovima zbog toga što su na deobi prvog mjesta tabele tog takmičenja. Prethodnih sezona nismo pobeđivali tamo, čak je u nekoliko navrata Cedevita Olimpija slavila dominantno. Mi smo imali ogromnu potrošnju i duplo kolo sa gostovanjem u Dubaju, poručio je trener gostiju Saša Obradović, pa u istom dahu nastavio. Dobro je što imamo taj dan više koji će mi pomoći da pokušam da osvežim ekipu i da oporavimo igrače koliko je to moguće. Očekujem tešku utakmicu protiv visoko motivisane ekipe. Znamo kako igraju ekipe koje vodi Zvezdan Mitrović, znamo se i kroz borbe u Francuskoj i privatno. Košarkaš Crvene zvezde Stefan Miljenović podsjetio je da njegov tim neće biti kompletan na utakmici u Ljubljani. Znamo da nas očekuje teška utakmica protiv ekipe koja igra dobro u oba takmičenja. I dalje nismo kompletni, ali na nama je da se fokusiramo na našu igru, odigramo sa dobrom energijom i nadam se uz podršku naših navijača dođemo do pobede, naveo je Miljenović.